Za članove predsjedništva Bosne i Hercegovine odluka visokog predstavnika u BiH znači dugoročno osiguranje poštenih izbora. Željko Komšić tvrdi da je ovo korak naprijed u procesu pristupanja Evropskoj uniji, a sličnog je stava i predsjedavajući Denis Bećirović. Tehničke izmjene su bile neophodne i prijeko potrebne u bosansko-hercegovačkom društvu, stoga izražavam žaljenje što se izmjene i dopune izbornog zakona nisu usvojile i ranije unutar najvišeg zakonodavnog organa vlasti Parlamentarne skupštine BiH. Dio vlasti na državnom nivou pozdravlja ovakav potez visokog predstavnika. Tako lider Naroda i pravde kaže napokon će odlučivati glasači, a ne brojači. Iz SDP-a pozitivne reakcije, a iz naše stranke poručuju da će uvođenje skenera i video nadzor doprinijeti poštenijem izbornom procesu. Također je izuzetno bitno što je visoki predstavnik svojim zakonom zaštitio nezavisnost Centralne izborne komisije i ojačao njen uticaj, jer da ako bi došlo do političkih smjena članova CIK-a, ove promjene ne bi puno vrijedile jer bi politički uticaj na njihovu provedbu porastao. HDZ BiH suprotnog je stava u odnosu na partnere u državnoj vlasti. Za lidera HDZ-a Dragana Čovića tehničke izmjene su potpuno nepotrebne i neprihvatljive i poništavaju se svi pozitivni učinci na evropskom putu. Posljedice ovakvih nametanja u ovom trenutku mogu biti nesagledive za integracijske perspektive i europsku budućnost BiH. Stoga pozivamo OHR i članice Vijeća za provedbu mira da preispitaju ovu odluku i cjelovito sagledaju njezine posljedice. Mnogo žešće reakcije stižu iz Republike Srpske. Predstavnici vlasti, ali i dio opozicije, navodi da je nedopustivo nametanje zakona. Neki idu korak više, poput predsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, koji kaže da je postupak visokog predstavnika akt terorizma. Ali to sve ima za cilj da ovdje napravi sukobe, nerede i napetu situaciju i da uništi put Bosne i Hercegovine prema Europskoj uniji. To je zadatak Kristijana Šmita. Jedini koji odgovor. Ne postoji drugi krivac, je koalicija SNSD, HDZ i Trojka. I nemojte, ne govori ovo Igor. Svi ste to čuli. Svi ste čuli od njih, završit ćemo posao do kraja februara. Odluku pozdravile i stranke opozicije, SDA i DF. Kažu, međunarodna zajednica jeste tu da osigura fer izbore, demokratiju i vladavinu prava. Naravno, neke stvari su se mogle i bolje doraditi, upravo radi sprečavanja mogućnosti blokada. Međutim, nijedna norma nije savršena. A onda, također, za svaku normu, za svaki normativni okvir, treba određeni test da vidimo kako će to funkcionisati. Interes građana je da njihov glas vrijedi, odnosno da bude dat političkom subjektu za koga su glasali, za osobi za koju su glasali, i to je najveći i vitalni interes svakog građana pa i svakog naroda. Predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto pisala je visokim zvaničnicima Evropske unije, naglasivši da je odluka visokog predstavnika od 114 izmjena nespojiva sa evropskom budućnosti Bosne i Hercegovine.